Centar za ekologiju i energiju Tuzla uz podršku Fondacije Henrik Boll sa partnerima Opća zadruga Lukavčanka i Udruženje žena Srce i duša Prokosovići na području regije Jezera Modrac realizovat će projekat Utjecaj klimatskih promjena na poljoprivredu. Prva u nizu radionica bila je sadnja i orezivanje voća koja je uspješno realizirana. Cilj projekta je da proizvođačima i poljoprivrednicima pomognemo da svoj rad prilagode poljoprivredi i da prilagode svoj rad u stvari klimatskim promjenama. Cilj nam je da poljoprivrednici svoj rad i svoje življenje usmjere tako da u stvari utiču na smanjenje klimatskih promjena. Projekt je zvanično krenuo 1. marta i mi smo uspostavili onako kako smo i planirali u stvari saradnju sa Opštom zadrugom Lukavčanka i nastavili dugogodišnju saradnju sa Udruženjem žena Srce i duša. Inače, mogu da kažem da mi jako dobro imamo saradnju sa Centrom za ekologiju i energiju Tuzla već nekih 13 godina i ovaj projekat koji smo evo zajedno započeli očekujemo da ima velikog odjeka, kako da kažem, u našoj lokalnoj zajednici, ali isto tako šire, ako ništa da bude lijep primjer kako i na koji način treba raditi i sarađivati međusobno. Ono što želim da napomenim da u ovaj projekat su uključene pored žena u Udruženje žena Srce i duša Prokosović, uključene su i žene iz drugih zajednica, odnosno zajednice koje su ušle i ulaze u mrežu žena općine Lukavac, koju evo mi već 2 godine pokušavamo da stvorimo i napravimo kako bi zajednički mogle da radimo na ovakvim i sličnim projektima. Aktivnosti u okviru projekta medijski će podržati javna ustanova Radio Televizija Lukavac u vremenskom periodu od 25. marta do 25. oktobra u radijskom i televizijskom programu te na web portalu i Facebook profilu. Radio Televizija Lukavac će pratiti realizaciju projekata kroz snimanje, montažu i emitovanje programskih sadržaja, a tim povodom danas je potpisan i ugovor o saradnji. Radio Televizija Lukavac uvijek nastoji biti dio svih aktuelnih i lijepih priča koje se dešavaju na području ranije općine, a sada grada Lukavac. Poziv da se priključimo ovom projektu koji se odnosi na poljoprivredu smo sa zadovoljstvom prihvatili, obzirom da ćemo tokom 8 mjeseci sarađivati sa osobama sa kojima od ranije imamo vrlo pozitivna iskustva kada su u pitanju saradnja, aktivizam i volonterizam, a to su predstavnici Centra za ekologiju i energiju, Udruženja Srce i duša Prokosovići i Opća zadruga Lukavčanka. Nadam se da ćemo svi zajedno u narednom periodu našim gledateljima, slušateljima i čitateljima našeg portala prezentovati kvalitetne sadržaje koji će ih interesovati i koji će unaprijediti njihova znanja koja se odnose na poljoprivredu. Pomenutim ugovorom naša medijska kuća se obavezala da sve planirane aktivnosti i projekte kroz svoje redovne i vanredne sadržaje najavi, medijski isprati, a javnosti prezentuje izvještaje sa događaja i to kroz vijesti i emisije za poljoprivrednike, radijske džinglove i najave, prezentaciju i emitovanje radionica. Ovo je samo nastavak odlične dugogodišnje saradnje Radio Televizije Lukavac sa pomenutim organizacijama i udruženjima. Mi smo danas ovdje da bismo potpisali medijsko pokroviteljstvo sa Radio Televizijom Lukavac, jer mi s njima imamo dugogodišnju saradnju, radimo preko 20 godina, jer mi radimo na zaštiti jezera Modrac, radimo na promociji ovih proizvoda lokalnih, radili smo na osnaživanju žena u lokalnim zajednicama regije jezera Modrac i evo sad radimo utjecaj klime na poljoprivredu. Iskoristila bi priliku također da se zahvalim Radio Televiziji Lukavac koji su stvarno sve naše aktivnosti do sada pratili, a naravno očekujemo da će to i dalje raditi i hvala im u svakom slučaju i drago nam je da se vidimo i da budemo vidljivije u ovom današnjem svijetu. Hvala.